Oko 50 nezaposlenih lica tokom prošle godine dobilo je posao ili je započelo sopstveni biznis u opštini Stara Pazova zahvaljujući programima i merama lokalnog akcionog plana za zapošljavanje, istaknuto je na drugoj po redu sednici Privrednog saveta ove sremske opštine. Vidimo da velik broj ljudi koji je osmislio svoj neki biznis i na taj način počeo da radi uz pomoć sredstava koja su opredeljena kroz lokalni akcioni plan, ostaju da rade. Poslodavci dobrog radnika ustavljaju i nastavlja dalje, obično kod tog poslodavca ili kod nekog drugog da rade. Treća mjera je program pripravnika, koja nam također za lica sa visokom stručnom spremom bez staža daje mogućnost da se zaposle. Tokom 2019. godine iz lokalnog budžeta za ovu namenu opredeljeno je 9,5 miliona dinara kojim će se finansirati 4 mere, subvencije za samozapošljavanje i za zapošljavanje teže zapošljivih kategorija, zatim program pripravnika i sam zapošljavanja. Pored toga na sednici su predstavljeni javni pozivi i aktivne mere Nacionalne službe za zapošljavanje. Prve dve mere će se udružiti sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i na taj način obuhvatiti oko 40 nezaposlenih lica koje će se zaposliti kod poslodavca ili otvoriti radnju i 15 lica bez radnog iskustva će zasnovati radni odnos kroz program pripravnika. Od ove godine Nacionalna služba za zapošljavanje ponovo finansira program pripravnika sa srednjom i sa visokom stručnom spremom. Država je za zapošljavanje koje se sprovodi u okviru Nacionalne službe za ovu godinu izdvojila 4 milijarde dinara, a više od pola miliona opredeljeno je za zapošljavanje osoba sa invaliditetom.